Tema današnjeg videoklipa je u stvari najava isporuke višenamenskih radara Groundmaster serije 200 i 400 za službu vazdušnog osmatranja i javljanja kao i za jedinice protivvazduhoplovne odbrane Vojske Srbije. Ministar odbrane Srbije je krajem prošle godine najavio isporuku Thalesovih višenamenskih radara familije Groundmaster serije 200 i 400 koje bi trebalo da se izvrši u toku ove godine, a po saznanju Silja Pluton kanala isporuke će započeti najkasnije ove jeseni. Ovi radari će se prevashodno koristiti u 126. brigadi vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja. Ova brigada po otkrivanju ciljeva u vazdušnom prostoru vrši njihovo praćenje i podatke prosleđuje srpskoj lovačko-bombarderskoj avijaciji radi njenog navođenja i uspešnog presretanja ciljeva u vazduhu. Trenutno se u 126. brigadi Vojin koriste britanski radari familije F600 koji rade u L frekventnom opsegu dometa do 400 km i američki 3D radari ANTPS 70 dometa do 450 km u daljinu i 30 km u visinu i trenutno su najmoderniji radari Vojske Srbije. Socijalistička federativna republika Jugoslavija je posjedovala 4 radara ANTPS 70, od kojih je jedan radar uništen u NATO agresiji na Saveznu republiku Jugoslaviju 1999. godine, a dva polovna su nabavljena od Slovenije 2015. godine i sada ih ukupno ima 5 u Vojsci Srbije. Novi francuski radari će doprineti da vazdušni prostor Republike Srbije bude mnogo ravnomernije pokriven nego do sada, jer će se radari Groundmaster serije 400 koristiti za teritorijalno osmatranje, akviziciju i praćenje ciljeva, dok će se radari Groundmaster 200 koristiti za pokrivanje rupa u radarskom polju, otkrivanje i praćenje ciljeva na malim visinama, kao i osmatračko-akvizicijski radari u srpskoj protivvazduhoplovnoj odbrani. Nakon uvođenja radara kompanije Thales u Vojsku Srbije doći će do povlačenja u rezervu svih britanskih radara familije S600. Radar Groundmaster 200 GM200 je 3D višenamenski taktički mobilni radar srednjeg dometa koji dopunjava osmatračke radare velikog dometa. Kao što sam već napomenuo, ovaj radar služi kao takozvani gap filler, odnosno za pokrivanje radarskih rupa nastali zbog konfiguracije terena, a može da se koristi i u jedinicama za protivvazduhoplovna dejstva. Zasnovan je na arhitekturi većeg radara Groundmaster 400 i radi u S frekventnom opsegu. Maksimalni domet ovog radara u osmatračkom modu je do 250 km, a u borbenom modu do 100 km. Do sada je u svetu prodato preko 60 radara tipa Groundmaster 200. Radar Groundmaster 400, odnosno GM400, je 3D osmatrački digitalni mobilni radar velikog dometa, koji radi u S frekventnom opsegu i ima maksimalni domet do 470 km, za cilj veličine taktičkog borbenog aviona, odnosno radarske odrazne površine 3 m2. Ovaj radar može otkriti krstareću raketu na daljini većoj od 250 km, a njegov maksimalni domet po visini je 30,5 km. Osim aviona, helikoptera, bespilotnih letelica i krstarećih raketa, u vazdušnom prostoru može otkriti i taktičke balističke rakete, odnosno može da služi kao deo protivraketne odbrane. Radar Groundmaster 400 se nalazi u naoružanju 17 država, a najnovija verzija koja se nudi na tržištu je GM400 Alpha, za koju nije potvrđeno da li je baš ova verzija radara kupljena za Srbiju. Molim za vaše mišljenje koliko je dobro kupiti francuske radare u svetlu novih podela u svetu, ako Srbija nije deo Evropske unije i želi da nastavi saradnju sa Rusijom u buduće, pa i po pitanju kupovine njihovog naoružanja,
jer kako kaže predsjednik Srbije, nova vlada Srbije neće biti antiruska.